Na stadionu Mladosti u Doboju kod Kaknja u petom kolu sastale su se neporažene ekipe do sadašnjeg dijela prvenstva Mladosti Sarajevo. Na kraju je završeno nerješeno s nepopularnih 0-0. Prvi su zaprijetili domaći u 12. minuti. Šišić je ubacio, a Husić zakasnio na drugoj stativi. U 25. minuti Sarić je slabo šutirao za goste. Dvije minute kasnije Husić je zaprijetio golu Sarajeva. U 30. minuti Bekić i Crnkić iz dobrih prilika ne uspijevaju pogoditi mrežu Mladosti. I u drugom poluvremenu publika je gledala sličnu nogometnu predstavu. U 54. minuti Brkić je zaprijetio, Pavlović odbranio. U 69. minuti gosti uzvraćaju preko Četkovića, čiji šut brani golman domaćih Adnan Hadžić. 8 minuta kasnije Ramović je zaprijetio i ovaj put Pavlović je bio na mjestu. U finišu dvije prilike za domaće propušta Brkić. Prvu je imao u 85. minuti, a drugu u sudijskoj nadoknadi. Ostalo je do kraja Mladost Sarajevo 0-0. Najvažnije je da mi imamo taj kontinuitet, da ne gubimo utakmice, što je najvažnije. Pogotovo u utakmici protiv Sarajeva, gdje je Sarajevo apsolutni favorit. Evo, kao što sam rekao, na poluvremenu, drugo poluvrijeme je bilo malo bolje, imali smo 3-4 izgledne šanse. Napravili smo tri izmjene da pokušavamo da napravimo koju priliku, međutim, očigledno da mi ne možemo stvoriti ni jednu pravu priliku da realizujemo. Kad pogledamo 45 minuta drugog poluvremena, ja mislim da nije bio jedan upućen šut prema golu, tako da mora se raditi na prilikama, na realizaciji, ali pogledat 10 bodova imamo, na neku ruku trebalo biti zadovoljni s bodom, ali sa igrom nismo zadovoljni. Ekipa Mladosti u 6. kolu gostuje Olimpiku, dok će Sarajevo na Koševu ugostiti Jajačko Metalege BSI.